U narednim minutama slijedi kratko predstavljanje Novajlija u A reprezentaciji BiH, a počet ćemo s pozada od golmana Bote Plovdiva Hidajeta Hankića. Rođen je u Austriji 1994. godine. Njegova fudbalska priča počinje u Wolfsbergeru gdje je prošao sve kategorije, a onda je karijeru nastavio u Akademiji Linca. Zatim je bio u ekipi Češke Mlada Boleslav gdje je sa 19 godina debitovao u elitnom razredu češkog fudbala protiv Sparte iz Praga. Kasnije je u Austriji igrao za Austriju Salzburg, Blau-Weiss Linz i Wacker Innsbruck, nakon čega na ljeto 2019. godine ponovo odlazi u inostranstvo gdje potpisuje za rumunski Botoşani. Dvije godine kasnije stiže u bugarski Botev Plovdiv za kojeg i trenutno nastupa. Ove sezone branio je u 9 mečeva u Bugarskoj ligi te jednom sačuvao svoju mrežu. Za Hidajeta Hankića je većina BiH navijača prvi put čula kada je na klupu sjeo bugarski stručnjak Ivajlo Petev, koji je pomno pratio partije ovoga golmana i namjeravao ga zvati u A selekciju BiH. Ali Hankić tada nije mogao biti na spisku jer nije imao BiH pasoš i naše sportsko državljanstvo. Visok je 180 cm, a interesantno da su austrijski mediji gdje je Hankić odrastao pisali o njemu nedavno kao o kalibru koji bi mogao konkurisati za A reprezentaciju Austrije. Ipak do poziva u A selekciju te zemlje nikada nije došlo i Hidajet Hankić će uskoro imati priliku da debituje za Bosnu i Hercegovinu. Nihad Mujakić je još jedan debitant u našoj A selekciji. Član je turskog superligaša Ankaragučua i važio je za jednu od velikih želja mnogih BiH navijača, no do sada nije nikada dobio poziv. Unatoč činjenici da nam je falilo lijevi štopera u ekipi nakon što je otpao Siniša Saničanin. Rođen je 1998. godine u glavnom gradu naše zemlje. Kao što sam spomenuo, igra na poziciji lijevog štopera, a za omladinske selekcije BiH odigrao je 12 utakmica. Karijeru je počeo u fudbalskom klubu Sarajevo, a 2017. godine je prekomendovan u seniorski tim Bordeaux kluba. Sa Sarajevom je osvojio Premier ligu BiH i Kup Bosne i Hercegovine. Nakon Sarajeva igrao je i za belgijske klubove Kortrijk te Beveren, a jednu polusezonu nastupao je za Hajduk. U januaru 2022. godine se vraća u Sarajevo gdje je, slobodno rečeno, ponovo oživio karijeru, a nakon samo 6 mjeseci provedenih na Koševu uslijedio je transfer u Ankaragučiju vrijedan pola miliona eura. U tekućoj sezoni odigrao je 9 utakmica za svoj tim i standardan je u zadnjoj liniji ovoga turskog kluba. Jedini igrač od Novajlija koji je već ranije nastupao za našu selekciju je povratnik u najbolju BiH ekipu Haris Hajradinović. Kapiten turske Kasim Paše ima 29 godina, rođen je 1994. godine u Prilepu, a osim bosansko-hercegovačkog posjeduje i makedonski pasoš. Prije nekoliko godina su se pojavile informacije da bi mogao zaigrati za tadašnju Makedoniju, a danas Sjevernu Makedoniju, no Hajradinović je ostao vjeran Bosni i Hercegovini za koju je debitovao 2019. godine u kvalifikacionom meču protiv Lihtenštajna. Hajradinović je prošao školu fudbalskog kluba Željezničara, a kasnije je igrao za Olimpik, Inter iz Zaprešića, slovački Trenčin, Gent, norveški Haugesund i Osijek. Centralni veznjak je za A selekciju Bosne i Hercegovine nastupao ukupno 5 puta, a zadnji poziv je zadužio prije tačno 2 godine. Član je Kasim Paše od 2019. godine, a nedavno je odigrao i jubilarni 100. meč za tim iz Istanbula. Ove sezone je nastupio u 11 susreta u svim takmičenjima te 2 puta asistirao. Dugo iščekivani poziv u selekciju Bosne i Hercegovine pripao je i iskusnom napadaču Herte Berlina Harisu Tabakoviću. Rođen je u Švicarskoj 1994. godine i igrao je za omladinske selekcije ove države. Zbog svog porijekla je imao mogućnost nastupa za Bosnu i Hercegovinu, a nakon što je nedavno završio sve procedure te dobio zeleno svjetlo za nastup, uslijedio je i poziv selektora Save Miloševića. Tabaković je karijeru počeo u omladinskom pogonu Young Boysa, a kasnije igrao za švicarske klubove Will i Grasshoppers, zatim za mađarske momčadi Diosgior i Debrecen, te austrijske ekipe Austriju Lustenau i Bečku Austriju. Prošle sezone je zabio 19 golova u dresu Austrije iz Beč,
Ilića i to mu je osiguralo transfer u Hertu Berlin gdje briljira ove sezone. Postigao je 12 golova na isto toliko mečeva. Sa 10 golova je prvi strijelac druge Bundeslige, a 2 gola je zabio i u kupu Njemačke. Ako ste zainteresovani i želite da saznate više o našem novom napadaču, imate mogućnost da to uradite. Na YouTube kanalu Igraj Lopte se trenutno nalazi jedan video o njemu, link će biti dostupan u opisu ispod, pa preporučujem vam da poslušate isti. Ivan Bašić rođen je 2002. godine u Imotskom, Hrvatskoj i najmlađi je fudbaler od Novajlija na zadnjem spisku Save Miloševića. Aktualni je U21 reprezentativac naše zemlje za koju je odigrao skoro 20 utakmica i postigao 5 golova. Nastupao je za sve omladinske selekcije Zrinskoga, sa U19 selekcijom je osvojio i duplu krunu. 2021. godine promovisan je u prvi tim mostarske ekipe, a nakon samo godinu dana staža u seniorskoj ekipi uslijedio je transfer u ruski Orenburg za kojeg i danas nastupa. Bio je to transfer vrijedan preko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Bašiću nije trebalo puno da se ustali u prvu postavu Orenburga i komotno možemo reći da se radi o jednom od najboljih igrača ove ekipe, a najbolji dokaz tome je činjenica da su iz Ruskog fudbalskog saveza pokušali vrbovati, odnosno nagovoriti Bašića da nastupi za ovu zemlju. Kao što je bilo i za očekivati, dobili su negativan odgovor, rekavši da želi igrati samo za BiH. U tekućoj sezoni je nastupao 17 puta za svoj klub i postigao 1 gol. Bašiću će ovo biti drugi uzastopni poziv u A selekciju nakon što je već imao priliku trenirati jednom sa najboljim BiH fudbalerima, no nije upisao debi protiv Portugala prethodnog mjeseca. Zadnji fudbaler na ovoj listi, Novajlija, je najiskusniji od njih, 30-godišnji fudbaler portugalske Kasapije Nermin Zolotić. Iako je na početku svoje karijere nastupao na poziciji centralnog veznog i defanzivnog veznog, u zadnjih nekoliko godina Zolotić isključivo nastupa na poziciji štopera. Prošao je omladinsku školu fudbalskog kluba Željezničara, nastupao je još za belgijski Gent, hrvatsku Istru te još jedan belgijski klub Rosalere. Od 2020. godine veoma uspješno nosi dres Kasapije, gdje važi za jednog od najboljih igrača ove ekipe, a prošle sezone je svrstan u najboljih 11 portugalskog šampionata. Fudbaler je koji prema mnogim navijačima, uključujući i mene, neshvatljivo ignorisan, imaju u vidu problema na štoperskoj poziciji u reprezentaciji BiH, pogotovo sa lijevonogim fudbalerima. Iako je imao trnovitu karijeru, trud se uvijek isplati, a to najbolje dokazuje i ovaj poziv. Zolotić će tako sa svojih 30 godina imati priliku debitovati za naš nacionalni tim, poziv koji dolazi dosta kasnije, ali kako kažu, bolje ikad nego nikad. Novajlijama u A reprezentaciji BiH želim dobrodošli došlicu i nadam se da će opravdati svoje mjesto na ovom spisku. Isto tako moram reći da je nekorektno od strane pojedinih navijača da se stavlja ogroman teret na njihova leđa, jer iako su mnogi od nas sa velikom radošću dočekali neke od ovih poziva, treba će im vremena da se uklope u ekipu i ne trebaju se odmah blatiti u slučaju par loših nastupa. Isto tako moramo biti i oprezni sa hvalospjevima. Koja su vaša očekivanja od ovih novih igrača na spisku A reprezentacije i šta očekujete od njih? Napišite svoje mišljenje u komentarima ispod. Prijatno!